Poštovani gledalci, lijep pozdrav iz našeg studija. Gledat ćete još jedan klub A sa temom iz sporta. Naravno, fudbal je dominantan i mnogi su skloni kad uđu u dijeljenje sportova da kažu, iako nije pravilno, fudbal i ostali sportovi. A prošla nedjelja je zaista bila dominantna kada je globalni sport u pitanju i naravno fudbal je bio dominantan jer smo dobili učesnike polufinala, odnosno parove fudbalske lige šampiona. Uz to se i dosta toga definisalo u Crnogorskoj fudbalskoj ligi i u ovom trenutku ne vidim kompetentniju osobu da pričamo na tu temu od uvaženog kolegi doajena sportskog novinarstva, gospodina Milorada Duga Đurkovića, koji je rado prihvatio moj poziv i poziv Atlas televizije da bude gost, uslovno rečeno gost, jer on je ovdje u ovoj kući domaćin. Gospodine Đurković, uz zahvalnost što ste vrijeme odvojili za Atlas televiziju da budete gost emisije kluba, ova nedjelja je dala odgovor na pitanje da li može neko poslije 20 godina odbraniti Ligu šampiona i dobili smo da ne može. No, o tome ćemo pričati u drugom dijelu, da se u prvom fokusiramo na zbivanja u domaćem fudbalskom takmičenju. Ponovo je mladost ojačala prednost u odnosu na Rudar, sada je plus 10, 7 kola uoči kraja, a Mornar nije uspio da zabilježi pobjedu koja bi produžila nadu u prvoligaški status. A prije svega, dobroveče. Čini se da je mladost pred osvajanjem titule. U našem prvenstvu nikad se ovako nešto nije do sada dogodilo. Još je do kraja 7 kola. Mladosti treba još 10-11 bodova. Čini mi se da je sve, da ne budu u domenu teorije, praktično je mladost prvak. A kada je riječ o, pomenuli ste Mornar, mislim da još to nije gotovo. Kada je riječ o opstanku, ko će direktno da ode u drugu ligu, ako će igrati baraž, rekao 7 kola, i uglavnom igra između sebe. Tako da možda smo rano donijeli ta zaključak, iako je prednost 11. Lovćina prilična za sada, ali ne zaboravite, između 7. i 11. između Grblja i Lovćina samo su 2 boda. Ono što je vrlo interesantno, doduše zvuči kao fraze ili floskule, je da je jako teško izgubiti ovu prednost i da se igra do posljednje kola. Ali mladost, 7 kola u oči kraja, ima 4 domaćinska susreta i 3 na strani. Pa teško da mladost može nešto toliko, da tako kažem, popusti. Ona praktično vode od početka prvenstva. Takmičarski je najspremnija kad je riječ o osvajanju bodova. Kao nijedan tim ne igraju uvijek dobro, ali uvijek ostvare cilj, prije svega rezultat. Tako da ne vjerujem, pogotovo što je Rudar u jednoj situaciji, kao što vidite, promijenio je trenera. Budućnost Istrije igra sada dobro, ali to je ogromna prednost u ovoj našoj ligi, pogotovo što je praktično prvenstvo pri kraju. Ima još 2 derbija, pretposljednje kolo Rudar Budućnost, ali ništa. U stvari, bitka je za 4. poziciju, za ono što sam već rekao za opstanak. Ta bitka za 4. poziciju čini mi se mnogo interesantnija nego li ova, jer konkurišu i Bokelj i konkuriše Sutjeska, vidit ćemo ko će tu sve da prođe. Da, prvo da kažemo da to 4. mjesto teoretski donosi Evropu. Ako bi ekipa Lovćina osvojila kup, onda ne donosi, ali Lovćin je, kao što znate, već je poražen u prvom polufinalu 1-0 na Cetinu. 2-0 od Budućnosti. 2-0 od Budućnosti, izvinite, a Bokelj je izgubio od Rudara. Sve u svemu, 4. pozicija je ovako jedna nada. Bokelj je bio praktično 4. Sutjeska je izgubila kod kuće prethodna 2 kola 4 boda, ali jedan dokandila sad u Kotoru, tako da je to interesantno, bit će interesantno još. Da li ste saglasni da su, recimo, dobar dio šampionata obilježila 2 tima iz one kategorije manje poznatih ili uslovno rečeno nižih, a to su Bokelj i Dečić, koji je posebno u prvom dijelu bio osvježenja, a Bokelj ima kontinuitet u pružanju dobrih partija? Pa Dečić jeste iznenađenje, tim prije što trener Tredeski ne može da vodi iz klupe zbog poznate kazne, a Bokelj je jedna od ekipa koja je igrala dugo dobro. I ono što, koliko sam ja to primijetio, nemaju dovoljno rezervnih igrača, nemaju dugačku klupu. Sve u svemu, sada ih ovo malo sustiglo, ne mogu ni oni da odigraju 2 dobre utakmice u 4 dana. Sve se to skupilo i kad dođe pri kraju, ali sve u svemu, Bokelj je iznenađenje, slažem se, prijatno. Ono što je također vrlo interesantno je da će ta borba u kupu biti, čini mi se, posljednja prilika za uslovno rečeno vađenje sezone. Tu prije svega mislim na Budućnost i na Rudar, jer su Rudar u oči šampionata, a Budućnost u pauzi između dva dijela profilisani da idu na jednu od 2 titule koliko se osvajaju u našoj državi. Pa dobro, za Rudar
Za Rudar je ova sezona, ne možemo reći da je neuspjeh, ali ipak su oni pred prvenstvo i u početku bili favoriti brojda za prvenstvo. Sada prestoji taj kup. Budućnost s druge strane, ona igra toplo-hladno. Igrala je jesenas dobro, pa onda početak proljeća uz neke igračke promjene slabije, ali sada, po mom mišljenju, igraju najstandardnije i Đalovićev dolazak se izgleda isplatio. On je nadomjestio odlazak Nikača, Đalović je postigao 4 gola zaredom na 4 utakmice. Biće interesantno ko će sad osvojiti trofej, vidjet ćemo kad bude finale. Ali su najbliži trofeju po rezultatima iz prvih mečeva. Da, budućnost Rudara. Ko će osvojiti, jedan je trofej. Da, jedan je trofej, budućnost imati do domaćinstva, međutim, eto, da se našalimo malo, u Podgorici Imlja ima gledalaca iz Pljevalja i žitelja Dosa, tako da će biti pola pola. Kup je uvijek, bez obzira ko igra i kod nas, neizvjestan, uvijek je tako bilo. Gledate, pratite, u sportu ste gotovo cijeli život. Ovo je, čini mi se, 10. fudbalska sezona u nas ili 11. nijesam siguran. Na kom je kvalitativnom nivou u odnosu na prethodne godine ovogodišnji fudbalski šampionat Crne Gore? Pa sad, teško možemo poraditi. Lično mislim da je ovo jedna od slabijih sezona. Ono što je primjetno zadnje 2-3 godine, nema mlađih mnogo igrača. Klubovi su nekako okrenuti rezultatu i kad vidite, kad dođu ti prelazni rokov, pogotovo zimski, onda tu dolaze neki igrače već stariji pri kraju karijere ili nijesu našli angažman. Sve u svemu, slabija je malo liga na što je bila, ali to je, ja bih rekao, nekako i realnost. Ima ponekad utakmica koje zainteresovali. Lično me više ovako ne brine, nema šta meni da brine, ali ono što sam zapazio je znatno manji broj gledalaca nego na proteklih sezona, odnosno minulih sezona. Da li ste mišljenja da na nešto lošiju posjetu utiču gotovo svakominutni prenosi na regionalnim televizijama gdje smo prosto bombardovani fudbalskim derbijima i to je otprilike neka najjeftinija varijanta za gledaoce da budu u kući i da gledaju umjesto da plati ili taksi ili benzin, da dođu na utakmice, da izdvoje par sati vremena. Dobro, to je poznata priča i to sigurno utiče, ali u našem fudbalu, ja mislim, prije svega utiče što Sutjeska i Budućnost nijesu konkurentni, direktni konkurenti za prvo mjesto. Budućnost trenutno jeste teoretski, ali dok se to ponovo ne dovede u tu situaciju uz Rudar, nemate tu draž, interesovanje, jer broj gledalaca, prosjek broja gledalaca podižu Sutjeska, odnosno Nikšić i Podgorica, sve drugo je tu u skromnim mogućnostima, tako da ne oštetimo druge. Naravno, Boka ima dobru posjetu za svoje tribine, prosto rečeno, ima i Dečić, sve to u nekakvim okvirima, ali bez Sutjeske i Budućnosti u direktnoj konkurenciji, da to dugo traje tokom cijelog prvenstva, neće ni broj gledalaca biti veći, pogotovo da bi tada se povećali na drugim stadionima kada oni gostuju. I evo za kraj ovog prvog dijela, pošto smo elaborirali ovu temu, da se preselio malo do komšiluka nakon višegodišnje dominacije Partizana, Crvena zvezda je uspjela da odigra do sad bez poraza, da gotovo i teoretski i praktično osvoji titulu. Ovaj posljednji derbi je donio Partizanu bodu u tim posljednjim sekundama. Grof Božević je očigledno napravio respektabilan sastav i ostaće upamćen kao rekorder u istoriji srpskog fudbala. Sve ste rekli. Da li ste i očekivali takav epilog u oči? Pa, pravo da vam kažem, niko to nije očekivao. Jedan od razloga što je Fudbalski savez Srbije promijenio sistem takmičenja je to višegodišnje rivalstvo. Kod njih je drugi problem, Partizana i Zvezde. Što je dovodilo do raznih drugih problema tokom takmičenja, suđenja i tako dalje. I zbog toga je došlo do novog sistema takmičenja. Međutim, taj sistem takmičenja očigledno nije za ovu poziciju, bez obzira, odnosno za sadašnje stanje, jer je Zvezda toliko otišla bodovno da ovih još je tamo 6 kola, jedno odigrano, da. Što se tiče prvog mjesta, to je davno završeno. 30 bodova još nikad niko nije uspio da stigne. Dobro, evo ovdje smo pričali, poštovani gledalci, u ovom prvom dijelu o zbivanjima u crnogorskom fudbalskom šampionatu. Gledat ćemo reklame, onda riječ više progovoriti o završnici fudbalske Europe u ligama i naravno u dva takmičenja koja su najbitnija, Ligi šampiona i Ligi Europe. Još jedan put veliki pozdrav svim gledalcima Atlas televizije. Gledate Klub A. Naš gost večeras je gospodin Milorad Dugo Đurković, sportski novinar. Gospodine Đurkoviću, kao da je neko prokletstvo u Ligi šampiona, još se nije desilo da je ekipa koja je osvojila naredne godine i odbranila titulu. Iako je ikad iko bio bliži, prema nastupima u dosad odigranih nekoliko mjeseci, to je bila Barcelona. Međutim,
uspjeli su, kao prije nekoliko godina, da pokleknu, da ispadnu u četvrtfinalu i da dođe do jednog projektovanog polufinala između Atletika i Bayerna. Ovamo će igrati Real i prvi put Manchester City. Kako ste vi doživjeli ovo četvrtfinale? Pa očigledno je to Liga šampiona, teško je odbraniti u Ligi šampiona, u Kupu šampiona se to događa, dakle govorimo posljednjih 25-6 godina. Pa ništa, Barcelona je dugo dominirala evropskim fudbalom u ovoj sezoni, ali onaj poraz od Reala je vjerovatno bio prvi udarac na novu kampu. Potom su došle kvalifikacije u Južnoj Americi, otišli su im glavni igrači 10 dana, to ih je poremetilo dodatno. Uspjeli su nekako da dobiju Atletico u prvoj utakmici, potom izgubili od Sociedada, sinoć od Valencije, sve u svemu. Našli su se pred jednom situacijom gdje mogu, činilo se da imaju sve, da ostanu bez svega. Nastavite. Ne, izvolite sad. Tu postoji kod ljubitelja i pripadnika fudbalskog miljea, a i onih drugačijih ljudi, jedan ambivalentan stav. Neki svu krivicu pripisuju treneru, a neki umoru, odlasku igrača na kvalifikacije. Šta je vaš stav po tom pitanju? Da li je loše temperana forma uslovila da sve u 20 dana prospu, kako se to kaže? Nema tima evropskog koji može cijelu sezonu u istom ritmu sa istim rezultatima. Barcelona ima te svoje asove koji su prosto bili kao krpa isciđeni. Teško ih je vratiti. Messi je tu glavni ključ. Vidite, zadnje utakmice pokušava. Oni su i sinoć imali šanse, ne možemo mi sad reći. To su onda neke detalje koji su doveli Barcelonu u ovu situaciju, ali sa njim su sadašnji trener osvojili 3 titule prošle godine. Ne možemo mi sad treneri, ne treneri. Nešto se dogodilo, ali moramo samo shvatiti da i suparnici dobro igraju. Tako da ti porazi, pogotovo Atletika, su potpuno zasluženi. I idemo dalje. Real je imao toplo-hladno. Imali su sa Benitezom određene dobre momente, pa jako loše. Zidane je također bio na klackalici. Čini se da je upravo Ronaldo produžio njegov trenerski mandat koji može već na startu da bude determinisan kao izuzetan, skoro pa kao igrački. Iako je rano za procjenu. Jeste, Real je na startu imao problem, veliki. Promijenio trenera, došao Zidane. Ne dijelim mišljenje da je Zidane na klackalici. Uopšte. Čak i da je izgubio. Meni se čini da će Zidane ostati trener i možda za dugo. Uspio je da napravi to, a znate kako, to u Realu se nikad ne zna. U Realu je Ancelotti osvojio Ligu šampiona pa je dobio praktično otkaz. Ali Zidane je nešto drugačije. Odlučio se za tu varijantu. Uspio je, bar do sada je uspio, još se sezona nije završena. Tako da ne vidim baš da će oni tako lako, a pošteno govorići, koji su slobodni treneri koji bi mogli da zadovolje rang Reala. Zidane je veliko, veliko ime svjetskog fudbala i Reala. A istovremeno uspio je. Real, očigledno, to je čini mi se nekad radila Zvezda u Srbiji, ima taj poriv, za razliku od svih kluba, da bude nekako najšpanskiji, najdomaćinskiji, da uvijek imaju tu želju da imaju neku od zvijezda bivših tu, ili kao predsjednika, ili kao direktora, ili kao trenera. Upravo su to postigli sa Zidanom. Pa, mislim, Real je pričat, šta ja znam, sve se zna u Realu, to je najveći svjetski klub ukupno. Ja sam prije 40-ak i kusur godina bio u Madridu. Još je bio Franco na vlasti. To je bio stari stadion i posjetio sam tada muzej. Tadašnji muzej koji je prije 45 godina. Samo prošetate, treba malo više vremena i sve vidite. A ovo drugo, znate, to je, rekao sam vam već i sami znate, osvojio titul, ne osvojio titul, ono što se traži, ostalo što se traži, mora Real dobro da igra. Mora pored rezultata da se igra. Atletico već polako, ali sigurno izrasta u legendu iz jednog kluba koji je pod vođstvom Hila i Antića 96. bljesnuo, pa ga nije bilo. Ponovo je živnuo, ponovo je tu na domak finala, izbacio je veliku Barcelonu, osvojio titulu i ove godine je već sad na istom broju bodova. Fenomenološki pristup zahtjeva to gledanje Atletika, zaista. Pa da, očigledno su stabilizovali, ali i pojavio se Simeone. Čovjek koji je unio nešto potpuno novo u fudbalu, jer dugo se u Europi govorilo zadnjih 4-5 godina o tika-taka. To je prošlost.
Očigledno je to tajna prošlost. Uzmete samo dva trenera koji danas dominiraju. Jürgen Klopp i Simeone. Posebno ću govoriti o Simeoneu. Simeone je, dakle, vidjeli ste, ostaje bez igrača, oni prodaju, što ja znam... Felipe Luis, Ardo Turana. Sve redom, oni to vrate, sve ukupno. Teško ih je dobiti, teško ih je pobijediti. Imaju ogromnu energiju, imaju zajedno... To je jedan veliki, to je jedan kotao, tako kažem, prosto, taj stadion, i to je teško pobijediti. A evo na strani, 7 puta u zadnje 3 godine je Atletico u Europi gubio 2-1. Svaki put je nadoknadio to na svom stadionu pored rijeke Manzanares. Bayern je već klasik. Dominantan u Njemačkoj, u Evropi uvijek među 4-5. Guardiola bilježi posljednju sezonu i, kako reče, velika mu je želja da se sa trofejom Lige šampiona oprosti od Bayerna i ode u City, koji će biti prvi put u istoriji u polufinalu, pa bih vas molio za komentar ova dva tima. Ako smo za Bayern očekivali, za City vjerovatno nijesmo da završi tu gdje je završio. Prvo, Guardiola je doveden u Bayern da osvoji titul prvaka Evrope. Prvak Njemačke bio bi. Na kraju kraja on ima jedan veliki teret na leđima, nije ga još zaboravio. Heinkes je osvojio sve, a već se znalo 6 mjeseci prije toga da Guardiola dolazi. I taj pritisak sada da osvoji Ligu šampiona, neće mu biti lako. Istovremeno, on ide u Manchester City. Manchester City je opet trener koga mnogi podcjenjuju, Pellegrini. Sa Malagom je bio u četvrtfinalu Lige šampiona, sa Villarrealom zbog Riquelme je promašio penal. Došao je ovdje, imao je mnogo povreda. Biće interesantna utakmica. Čini mi se da je Real u prednosti, pogotovo što igra kod kuće, ali ono što kod Manchestera vidim, imaju ovog novog, nije on nov, ali je bio povrijeđen, igrač koji je glavni motor, to je De Bruyne. Belgijanac je jedan dečko koji se iskalio u Wolfsburgu, kome je Mourinho rekao doviđenja, nije se za Chelsea, tako da mislim da će Real, s obzirom da ga otkuće, drugu utakmicu u prednosti. Kod Atletika, po meni, neizvjesnost. Samo ću vam još kratko reći. Ja sam 74. godine radio finale Lige šampiona, Atletico Madrid-Bayern. Igralo se u Briselu. I ja kao mlad reporter, Atletico je vodio do 119. minuta, bilo je 0-0 i 119. minut do 120. minuta. Ja sam već počeo da pjevam, raspjevao sam se da je Atletico prvak Evrope. Schwarzenbeck je dao gol sa 25 metara ili 23 metara, nije bilo ove tehnologije. 1-1, ja sam bio mrtav, gledaj, izvinite, držne. E, posle 2 dana igra se nova utakmica, 4-0 za Bayern. Njemac, su tada bili Breitner i Gerd Müller? To je veliki Bayern koji Atletico je bio pred osvajanjem. Ali, pošto su tada igrali 2 utakmice, 4-0 za Bayern. I su li igrali i Hrubeš i Kalc tada? Svi su igrali. Jer znam, svi se za tog tima... Znači, to je godina kad je Njemačka bila svjetski prvak. 74. Daleko smo otišli. Otišli daleko, a čini mi se da je Bayern, vi to mnogo bolje znate, jer ste i hroničar tih zbivanja neposredi, da je Bayern uz Ajax jedina ekipa koja je... Tri puta, je li tako? Tako. A što se tiče Lige Evrope, gledali smo jednu kultnu utakmicu. To otprilike samo Jürgen Klopp može da režira i gleda čuda sa bivšim i sadašnjim timom. I dobro je za fudbal da u Ligi Evrope imamo nakve utakmice sa 7 golova. A fudbal ispisuje sam istoriju. Ne samo fudbalsku. Ovakve utakmice igra jednom u 10 godina. Znači, sve ovo što ćemo mi da vidimo do kraja maja u prvenstvu, sve će to biti interesantno. To, Bogu, ja bar tako mislim, nema šanse da bude slično nešto. Tako da ta utakmica između Liverpoola, odnosno obje utakmice Dortmunda, su zaista bile jedan fudbalski praznik za sve, za Evropu, za navijače, za trenere, za sve. Liverpool, koji dugo čeka već 10 godina da se nešto pomjeri, inače na veliki klub, svoje vremeno harao isto Ligu šampiona, je uspio pod Klopom, evo, da se nađe u polufinalu. Ono što je meni od svega toga ostalo ovako posebno upečatljivo, znači, Klopp je vodio 9 godina Dortmund, kao što ste vidjeli, suda ga lijepo dočekaju navijači Dortmunda. Poslije ove utakmice druge, gdje je bilo zaista dramatično i nezaboravno, Klopp je otišao, pozdravio navijače Liverpool, ali onda je otišao i da pozdravio navijače Dortmunda. Doživio je neviđen aplauz, ovacije. Nikad to do sada u fudbalu nije bilo. Jedno pitanje koje muči mnoge. Real institucija, rekli ste. Samo nemoj da je teško. Ne, neće biti teško, sigurno. Tiče se vašeg stava, znam da je uvijek onako validan i neutralan, što je jako bitno. Real institucija za sve, po imenu 10 titula i bilo je tu zaista fenomenalnih igrača. Da li je Ronaldo
već ili je na putu da nadvisi sve zvijezde, jer očigledno je da je on sam dovoljan. Njegovi trenuci inspiracije su čudovišni. On je 16 golova dao u samo 10 utakmica Lige šampiona i ovo što on radi je zaista ima prosjek, a vi ste i vaterpolo voljeli. Više od gola po utakmici, to rijetko koji vaterpolista ima. Ja sam protivnik poređenja svih vremena, nije se. To možemo govoriti u okviru 10 godina koje igraju igrači i sad možemo praviti neka poređenja. Sve to je različite fudbal, različite okolnosti. Ronaldo je trenutno broj 1, trenutno. Do prije 4 mjeseca bio je Messi. E sad kad vi uzmete njihove sve brojke i jednoga i drugoga, Messi je u prednost, tako su brojke odlučujuće. Ali Ronaldo, ako Real osvoji ponovo titulu prvaka Europe, sustiže Messija u skoro svakom pogledu. S druge strane, što je Messi zaista Barcelona, to se vidjelo, imaju oni ranjenu krizu. Ronaldo nije. Ali ono što ga je ovdje sad izbacilo, upravo ovo da on i u reprezentaciji, koja je jednom trenutku bila dobra, prije 5-6 godina, ta reprezentacija Portugala, i u Realu, kad dođu te ključne presudne utakmice, često ne završi kako treba. Sad je završio protiv Wolfsburga i to ga je sad diglo. Ali porediti, ukusi su to. Ukusi, a ukusima zaista nećemo raspravljati. Neće. Po vama, od 4 ekipe koje su preostale, ko ima najveće šanse da osvoji titulu prvaka Evrope? Ja bih volio da bude finale Atletico Real. I da Atletico tada se revanšira Realu, iako sam zbog tradicije i slave i istorije bliži Realu. Kad volio bih da poslije 2 godine ponovo vidimo Atletico Real. A da li onda moguće u toj konstelaciji slaga da se Real revanšira Atletiku pa da osvoji titulu prvaka Španije, da bude kontra od pretprošle godine? Dobro, tu je još su četiri kola. Još uvijek mislim da je Barcelona u prednosti. U prednosti? Još uvijek mislim da je u prednosti. Iako gospodin nema bodovnu prednost, ali ovi imaju Ligu šampiona i tako, ali to je špansko prvenstvo i završava. Znači, španski fudbal je najbolji u Evropi, najbolji u ostalu. Među 8 o kojim smo pričali, 4 su španska tim. Jeste, a... I 5 je ispao, tetko bilo. 2 Engleza, 1 Ukrajinac i 1 Njemac, kraj. Jeste, a u prilog ovome što ste rekli, valjda najbolje idu i riječi Paula Scholesa, koji je zaista bio fantastičan igrač. Da trenutno ni jedan fudbaler Premier lige ne bi mogao da bude prvotimac ni Reala ni Barcelone. Sad da li je to pretenciozno ili ne znam, ali valjda odslikava ovo što ste rekli koliko je španski fudbal odličan. Ne, da, ali da se to treba da me jedna nova emisija o tome, da sastavimo tim. Gospodine Đurkoviću, hvala što ste bili gost u vašoj Atlas televiziji. Hvala i vam. Bio je to poštovani gledalci kolega Miloda Đurković, sportski novinar. Bio je to još jedan Klub A na Atlas televiziji. Narednog ponedjeljka novi gost i nove sportske teme. Prijatno večer.